Sve skuplji gas i kod mnogih Nišlija duplirani računi za februar izgleda da su prelili čašu. Stanari 26 zgrada u ulici Branka Krsmanovića odlučili su da se udruže i zatraže od toplane da promeni politiku cene svojih usluga. Smatraju da je cena neadekvatna i nije zasnovana na ekonomskim parametrima. Računi u decembru za jedan stan od 87 kvadrata decembra meseca bilo je 9.000 dinara. Već januara bilo je 11.000 i nešto. Februara 14.000 i nešto. Znači, u roku 3 meseca mi smo imali 3 poskupljenja. Kako stanari zgrade broj 31 u ulici Branka Krsmanovića kažu, sve je više onih koji im se priključuju, pa na zajedničkom sastanku očekuju više od 26 predstavnika Skupštine stanara. Mnogo je onih koji razmišljaju o raskidu ugovora sa toplanom. Svrha centralnog grejanja, to je daljinskog grejanja, da bude jeftinije od svih drugih vidova grejanja, u ovom slučaju stvar je potpuno obrnuta. Ako stvari tako stoje, onda mi naprosto ne vidimo razlog da toplana postoji, treba je ugasiti. Direktor toplane Slobodan Maksimović kaže da građani imaju pravo na isključenje sa mreže. Ipak navodi da je za to potrebno da svi vlasnici stana podnesu zahtev. Skupština grada priprema, odnosno nadležna uprava priprema izmenu odluke gde se razmatra mogućnost odobravanja da ceo objekat bude isključen sa daljinskog sistema. To su upravo tih 20 skupština stanara koje sada razgovaraju o tome, ali Skupština grada treba pored toga i da propiše uslove pod kojima to može da se uradi. Maksimović navodi da skidanje sa daljinskog sistema podrazumeva prelazak na neki drugi vid grejanja. Dovodi se u pitanje to da li će elektroenergetski sistemi moći to da izdrže. Na to saglasno treba da da elektrodistribucija. S druge strane, ukoliko se pređe na čvrsta goriva, problem mogu da naprave stari dimnjački sistemi koji se godinama ne koriste. Daljinsko grejanje u Nišu koristi oko 30.000 ljudi, a u Centru za zaštitu potrošača Forum kažu da se sudskim putem do sada isključilo 6 domaćinstava u Nišu.